Predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je da Savjet ministara BiH ne može imenovati tim za izradu mehanizma koordinacije u kojem rezerviše mjesto ili u koji imenuje predstavnika vlade Republike Srpske, a da prethodno nije obavio konsultacije s vladom i od nje dobio saglasnost za tu vrstu aktivnosti. Moraju da nauče da je Republika Srpska strana u pregovorima i razgovorima i da funkcionišemo prema utvrđenim procedurama, a ne da nam velikodušno nude cijelo jedno mjesto u nekom timu za izradu nekog dokumenta, a da nas ništa nisu pitali o tome, rekla je Cvijanovićeva za Srbiju. O učešću predstavnika vlade Republike Srpske u bilo kojem radnom tijelu odlučuje isključivo i jedino vlada Srpske, a ne neki drugi nivo vlasti, kategorična je premijerka. Dodaje da vladu Srpske niko iz savjeta ministara nije ni obavijestio, niti se konsultovao o izradi nekog novog prijedloga mehanizma koordinacije. Ovdje postoji i jedan drugi problem. Da bi se izrađivao neki novi prijedlog mehanizma koordinacije, potrebno je da Savjet ministara prvo odbije već izrađeni prijedlog koji je rezultat zajedničkog rada svih nivoa vlasti i koji se već nalazi u Savjetu ministara. Prilikom njegove izrade ispoštovana je sva potrebna procedura o konstituisanju radnog tijela, broja učesnika kao i principa na kojima se temelji njihov rad, a svoju saglasnost na taj prijedlog, podsjeća Cvijanovićeva, ranije su dali i vlada i Narodna skupština, uključujući i poslanike opozicionih partija koji su sada na vlasti na nivou BiH. Također, ako ga Savjet ministara BiH odbije, potrebno je da nam objasne šta su nedostaci tog prijedloga. Onda moraju da se konsultuju s vladom Republike Srpske o eventualnom formiranju tima za izradu nekog novog prijedloga i da pritom ispoštuju sve procedure. Cvijanovićeva je najavila da su u tom smislu definisani i zaključci koje će vlada usvojiti na sutrašnjoj sjednici. Drugi set zaključaka odnosit će se na reforme koje smo proveli u saradnji sa Svjetskom bankom, a ratifikaciju tog aranžmana blokirala je sadašnja parlamentarna većina u kojoj učestvuje SDS, PDP, NDP i time onemogućila povlačenje 35 miliona maraka u budžet Republike Srpske, dodala je premijerka.